Dušan Borković i suvozač Igor Marković pobednici su 55. Međunarodnog Srbija relija koji je ove godine održan u organizaciji Automoto Saveza Srbije, Sportskog auto i karting Saveza Srbije i opštine Vrnjačka Banja uz podršku Ministarstva omladine i sporta, Sportskog Saveza Srbije i AMS osiguranja. Relije je kao i prethodnih godina otvorio Aleksandar Vulin, ministar unutrašnjih poslova. Preko rampe prva je startovala posada Srbije koju su činili Dušan Borković i Igor Marković. Prvi Srbin koji je tri puta pobedio na našem Srbija reliju. Dakle, ceremonijalni start i uskoro ćemo dobiti i prvu posadu na predstavljanju koje će započeti 55. Srbija reliju. Na 55. Srbija reli je došlo 46 posada, od kojih će startovati 40, ostali ne mogu startovati zbog tehničkih nedostataka. Posade su iz Turske, Bugarske, Rumunije, Severne Makedonije i Srbije. Želim samo da naglasim da se ovo takmičenje 55. Srbija reli boduje za Evropski reli trofej Balkana, za prvenstvo Bugarske, prvenstvo Srbije i otvoreni šampionat Srbije. Daleke 1967. godine održan je prvi U-Rally. Automoto Savez Srbije je potom 1988. godine uspešno preuzeo organizaciju, a 2008. godine ovo takmičenje dobija novo ime – Srbija Rally. Ovogodišnji Srbija Rally ispunio je sva očekivanja u organizaciji i promociji, broju takmičara i gostiju i još jednom potvrdio status najznačajnije automobilske manifestacije na našim prostorima. Da naglasim da je Srbija reli jedno najkompleksnije reli takmičenje. Održat će se ove godine na 12 specijalnih ispita. To znači da su specijalni ispiti u sudionice gde je zatvoren saobraćaj i gde se posade bore da ostvare što kraće vreme. Na 52. Srbija reli održanom 2019. godine, nakon 26 godina pauze, posada Srbije ponovo je stala na tron najprestižnijeg takmičenja u jugoistočnoj Evropi. Dušan Borković tada je bio sveukupni pobednik relija uz prednost u odnosu na ostale posade od gotovo 5 minuta. Poseban značaj i kvalitet ovogodišnjem takmičenju dalo je ponovo učešće naše najtrofejnije posade. Dušan Borković sa suvozačem Igorom Markovićem je 2019. ostvario pobedu u generalnom plasmanu i ponovio rezultat 2020. 2021. su izostali sa takmičenja zbog učešća u Evropskom Touring šampionatu. A ove godine, posle dva dana vožnje na zahtevnim stazama Goča, Koponika i Aleksandrovca i ukupno 12 brzinskih ispita, prvo mesto u generalnom plasmanu Evropskog reli trofeja pripalo je posadi iz Srbije, koju su činili Dušan Borković i Igor Marković, koji su opravdali ulogu favorita. Drugo mesto zauzela je posada iz Bugarske, Plamen Stajkov i Rafi Kadir, a na trećem mestu novogodišnjem reliju završila je još jedna posada iz Bugarske, koju su činili Martin Surilov i Zdravko Zdravkov. I ove godine, kažu organizatori, Vrnjačka Banja kao domaći najprestižnijeg takmičenja u ovom delu Evrope bila je na visini zadatka. Opština Vrnjačka Banja je jedan od najboljih domaćina u Srbiji vezano za autosport, samim tim što se održava i najveće takmičenje u Srbiji u autosportu. Ljudi su divni, sve službe koje učestvuju u realizaciji ovako velikog takmičenja opštine Vrnjačka Banja su na visini zadatka, tako da od ljudi, žitelja, preko službi i zvaničnih institucija mi možemo da kažemo da je stvarno sve u superlativu i da se ovde osjećamo, što se kaže, kao kod kuće. 55. Međunarodni Srbija reli pratili su i kvalitetni koncerti. Prve večeri na Trgu kulture nastupio je Željko Vasić. Za oni pa ostalima, lažemo je najdraža, kao me tak pokolim me, ozmej me volim me, tako ako ostalim me, ko sve neka ne prošedza, lakano pa na prstima, nađe me, kad se izgubim.